Prethodnih mjeseci svjedočimo direktnom preplitanju politike i sporta i premoći politike kad je riječ o kažnjavanju sportista iz Ruske federacije. Svjedoci smo i da je pojedinim srpskim sportistima prije koji dan formalno, kako su rekli, iz administrativnih razloga uskraćeno pravo da se takmiče na međunarodnim šampionatima. U goste smo pozvali novinara Tomu Marića da nam pojasni okolnosti ovakvih odluka i podsjeti na predistoriju sankcionisanja sportista u kolopletu političkih sukobljavanja. Kolega Mariću, dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro. Kako komentarišete prije svega nedavnu odluku da srpskim tekvondoistima ne bude na vrijeme odgovoreno makar, a podrazumijeva se i odobreno kad je riječ o vizi za Veliku Britaniju? Da li je posljedica zaista administrativna greška ili nešto iznad toga? Prije nego što započnemo cijelu tu priču, koji i zašto sportisti su se našli na nekakvim listama gdje im je uskraćeno pravo na takmičenje, na pojavljivanje, na međunarodnim manifestacijama i ko zna još šta će slijediti u budućem vremenu. Ja bih želio da istaknem pozitivnu stranu sporta kad je riječ o Republici Srpskoj. Evo, počet ću od nacrta zakona koji je od prije par dana ide u skupštinsku proceduru, usvojila ga je vlada, Ministarstva porodice, omladine i sporta, o prednacrtu i nacrtu zakona, takozvanog alimentacionog zakona, gdje će biti zaštićena djeca iz rastavljenih brakova, gdje su poslije i sudski odluka i svega mnogi tražili načina da izbjegavaju tu obavezu. Sada ovim zakonom to će biti onemogućeno i nije čudo da je on u javnosti doživio aplauz prije svega Ministarstva porodice, omladine i sporta, a onda na kraju samoj ministrici Sonji Davidović koja je proglašena i za ličnost dana i za junaka nedjelje, što govori da je javnost vodila pažnju, poklonila pažnju cijelom tom procesu u donošenju tog zakona koji sad ulazi u skupštinsku proceduru. Istovremeno, Republika Srpska, kad je riječ o njenom sportu, može da se osvrne sa ponosom kao malo ko, jer samo saznanje da su ovdje brojni olimpijski, evropski i svjetski šampioni, da je Republika Srpska u svim svojim i financijskim i bilo kojim drugim problemima prva zajedno sa Srbijom riješila u ovom dijelu Europe takozvane nacionalne penzije, odnosno doživotno obezbijedila vrhunske sportiste, osvajače olimpijskih, evropskih i svjetskih medalja, a to kažem u Srbiju nije uradio niko drugi, pogotovo nisu radili ovi u Federaciji Bosne i Hercegovine, što je opet dovelo do toga da se mnogi, sada ih ne pominjem, između ostalog i meni se javljali, tražeći svoje korijene u Republici Srpskoj, da bi ostvarili to pravo. Da ne ide više u priču šta su sve sportisti Republike Srpske uspjeli da urade otvarajući put koji je kasnije stigao Dejtonski sporazum, sporazumom o paralelnim vezama između Republike Srpske i Srbije, a to je bila posljedica takmičenja fudbalera, borca prije svih, pa rukometaša, borca, košarkašica Mlade Krešnika. U to su se uključivali rukometaši iz Prijedora, fudbaleri iz Trebinja i cijelo sve ratne godine to je funkcionisalo i potpisivanje Dejtonskog sporazuma vratili su se u Republiku Srpsku, u međuvremenu formirali udruženja i saveze i započeli takmičenja koja traju do dana današnjeg i izazivaju veliku pažnju javnosti. To nije moglo iz tri razloga da se ostvari, a da ta tri razloga ne budu ispunjena. Dakle, trebalo je imati kadrovske potencijale
dakle, ljude koji će to voditi, koji su to vodili, koji su to usmjeravali, sportiste koje su postojali već raspadom bivše Jugoslavije i ostali na ovom prostoru, a u međuvremenu su se formirale omladinske pionirske škole, tako da je Republika Srpska 1995. godine već ušla u svoja takmičenja koja danas i sami ste svjedoci i vidim koliko pažnju poklanjate na radio televiziji Republike Srpske, na kojoj sam i sam radio 6 godina. Naravno. I znam dobro šta smo sve poduzmali tada. Rodonačelnik ste te sportske redakcije da, i sportskog programa. Hvala. Za one koji eventualno ne znaju. I šta smo mi sve poduzimali od onog spektakla da 10 dana poslije potpisivanja Dejtonskog sporazuma na fudbalskom finalu Kupa Republike Borac, Srpske. Borac, Udar, Prijedor, nikad zaboraviti nećemo. U dva navrata po 25.000 ljudi okupili na gradskom stadionu. Tu je mnogo kumovala i svojim propagandnim djelovanjem radio televizije Republike Srpske. Došlo je 25, pa je zbog magle odgođeno 4 dana kasnije. Još bilo ih je i više od 25. Ako je onaj skandal na Maksimiru simbolički označio početak ovih stradanja, sigurno je ta utakmica jedna od najljepših, kao da je simbolički i označila kraj stradanja i ono što smo svi priželjkivali. I vraćanje života. Tako je. I meni je svojevremeno legendarni Miljan Miljanić pričao da je on, kad se igrala ta utakmica, bio u Italiji, na nekom međunarodnom skupu. I onda su mu rekli, pitali ga, gdje se ovo održava? Pa on kaže, u Banja Luci. Pa ovoliko svijeta na utakmici. Kaže, toliko svijeta. I toliko sportu uopšte, a fudbalu pogotovo, poklanja pažnju svi ljudi koji žive u tom sad dijelu Evrope koji se zove i po Dejtonskom sporazumu entitet Republika Srpska. Kad je riječ o našim sportistima koji su sankcionisani iz administrativnih razloga, suštinskih, političkih ili ma kojih, kako to komentarišite? Treba dobro birati riječ da bi se uopšte ova ludost planetarno koja je zahvatila predvođena prije svega Amerikom i Velikom Britanijom i brojnim poslušnicima iz tobože ili takozvane Evropske unije. To je više i tužno i ružno i žalosno gledati to podaništvo i čovjek se u nekom trenutku upita koji je to jezik koji se sada koristi u politici. Tu se takve surovosti, oholosti, beskrupuloznosti, najprimitivnije uvrede čuju iz usta državnika i ljudi koji vode velike države i velike narode. A kad bi malo pročeprkali i vratili se korak dva unazad, da ne kažem kroz prelistali 20. vijek, vidjeli bi ti danas Pametnjaković koji bi posolili pamet cijeloj zemaljskoj kugli. Šta su oni uradili i koliko su oni doprinijeli da dolazak Hitlera na vlast bude obilježen olimpijskim igrama u Njemačkoj, odnosno u Berlinu. Ko je igrao prvu utakmicu na tom olimpijskom stadionu kad je otvoren za cijelu zemaljsku kuglu i Führera pozdravio pozdravom Heil Hitler? Pa Engleska. Imamo te fotografije, snimke. Oni su to krili godinama. Do te fotografije je došlo se slučajno, jer ju je u svijet poslao jedan gledalac sa te utakmice. E onda je se morala skidati. Tako je bila prikrivana ta fotografija? Da, pa to se nije pojavilo odmah. To se pojavilo negdje 60. godina tek. I pošto sjedimo odavde do Borčevog stadiona, nema nam ni par stotina metara koji imaju toliko, kad su oni to radili i podržavali nacionalsocijalizam koji je kucao na vrata, kasnije najcrniji nacizam, ovdje u Banja Luci naš borac, odnosno ljudi koji su ga tada vodili, predvođeni
čuvenim, vrijeme je malo brisalo i slalo to u zaborav, ali ne treba nikad zaboraviti, čuvenim i partijskim aktivistom Veljkom Đorđevićem u bašti hotela Bosna, njih četvorca, petvorca, predvođene sa njim, napisali su proglas bojkota olimpijade u Berlinu. Pošto sam ja to istraživao, znam detalje. Istu noć su ga oštampali u štampariji Jakšić. Sutra ujutru podijelili po cijeloj Banja Luci. I nastala je silni protesti, spontano su nastali u Banja Luci, koji su odobravali sadržaj da se bojkotuje to, da je riječ o zlu koji kuca na vrata i koji će cijelu zemaljsku kuglu zapaliti, što se na kraju i dogodilo. Kad je riječ o tom bojkotu i protestima, i to je još jedan od događaja na koji treba da budemo izuzetno ponosni. Pa, hvala Bogu. Zato sam i rekao, to je blistavi dio Borčeve istorije, a i istorije Banja Luke, danas istorije Republike Srpske. S druge strane, kad se vrati čovjek u to vrijeme, uz već ovu pominjanu utakmicu, ja sam čitao dnevnik Jesse Owensa, četvorostrukog osvajača olimpijskog zlata, čiji svjetski rekord u legendarnom skoku udalj nije srušen gotovo 50 godina. A znamo koliko je ponižavan i kao najveći. Evo šta se njemu dogodilo. Ja sam čitao njegov dnevnik. Prvo on kaže da nije tačno da je Hitler, zbog toga što je on pobjedio Njemca, njemu je rival u skoku udalj, tada bio Njemac, da nije zato napustio svečanu ložu, nego imao državničke obaveze i da mu je mahnuo kad je otišao. Ali je rekao šta je doživio u svojoj otadžbini bajnoj i velikoj i opjevanoj Americi. Stigao je sa ostalim sportistima u Los Angeles. Do njegovog rodnog grada ima 80 km. Nije mogao da uđe u autobus, jer se u autobus mogli da uđu samo bijelci. Prespavao je u parku. Rasna segregacija u to vrijeme. Spavao je u parku. Pozvao je svoje prijatelje, koji su isto tako cijeli dan putovali da bi došlo do njega nekakvim rashodovanim automobilom. Nikad ga niko nije pozvao da mu čestita na tom uspjehu. Dakle, nikad niko od američkih zvaničnika nije pozvao. Ali zato ti isti Amerikanci vode u svojoj bilanci osvojenih olimpijskih medalja njegove četiri zlatne olimpijske medalje. Vrhunsko licemjerje, usuđujem se reći. I oni sada pričaju i drže prodavanje cijeloj planeti. Da ne nabrajam slučaj Muhameda Alija, odnosno Cassiusa Clea, koji je isto to doživio što je doživio Jesse Owens u Louisville, u svom rodnom gradu. On je čekao, nikoga nije pozvao ni da mu kaže Alal Vjera Efendija, uzeo olimpijsko zlato, otišao na gradski most sa svojim drugarima i bacio ga u vodu. A kad je riječ o savremenoj, trenutnoj zabrani nastupa ruskim sportistima na međunarodnim takmičenjima, nažalost, mi svjedočimo i zabrani jugoslovenskim, kasnije srpskim i crnogorskim sportistima u jeku oružanih sukoba, rata ili ma kako to definisali. Kako gledate na to? Pa to je strategija koja ima za krajnji cilj. U odnosu na to, ja toliko nisam ni tužan ni žalostan. S obzirom s koliko dostojanstva se srpski sportisti prema svemu tome odnose. Meni je veća tuga gledanje da jedna Francuska, jedna ozbiljne države, Njemačka, Italija, Španija, sve to gledaju i čutanjem, dakle, znakom odobravanja, u tome svemu učestvuju. Da niko ne kaže, alo, pa jeste li vi normalni? Sad ide svjetsko prvenstvo u fudbalu. Mene ne bi iznenadilo kad bi prvak svijeta bio Katar. Je li to naumili su Amerikanci i ova cijela priča koja se oko toga brije? Pa šta je urađeno sa pjesmom Eurovizije? Pa cijeli svijet se smije, jer je znalo prije na 10 dana da će pobijeti Ukrajina. Besmišljeno, uključujući i ukrajinski tim koji sigurno ne može da se raduje ako zna na koji način. I sad ja gledam ta
manitost, ta ludost koja je sve to zajedno natkrilila. Pitan sebe jutro dok sam išao ovam, pa ima li tu kraja? Pa ima li kraja? Da. Nazire li se? Pa ne bio je Jeremija prorok, da me ne učeš za jezik. Ne znam ja više je li kraj, s obzirom da je riječ u nuklearnim silama, da se desi i ono što bi donijelo do katastrofe, dovelo do katastrofe koje se posljedice uopšte ne mogu ni sagledati. A može li nešto pozitivno izaći iz svega ovoga da se konačno preispitamo, presložimo i da sport vratimo sportistima i uživamo u onoj iskonskoj ljepoti i svemu što nas je toliko približilo? To je. Moglo bi kad bi oni tako doživljavali sport. Jel, evo, dozvoli, ovo je sad beskonačna tema, ovo je tema možda svih tema, jer govori o svim drugim oblastima ljudskog stvaralaštva. Sport je samo jedna. Naravno. Ali ovo ne isključuje ni kulturu. Pa zabranjen je Dostojevski, zabranjen je Tolstoj, zabranjen je Gorki. Pa to je sumanuto, to je ludost. Ili dođu na olimpijske igre NBA reprezentacija Amerike. Tačno imaju pravila u olimpijskom ovome geslu. I kako se ponaša, gdje se bude i šta se... Ima olimpijsko selo. U olimpijskom selu ti sportisti košarkaši ne budu. Svi sportisti moraju proći doping kontrolu. Ovi ne prolaze. I onda osvoje zlato. Kad vidiš one ljude, oni izgledaju svi, 99% njih izgleda neprirodno. Vidiš ti da je to napumpano, nabrijano, Bog te pitao šta od njih, čudovišta napravljena. Ja i neću da gledam uopšte tu košarku. Kad gledam, gledam ovu evropsku, ova mi uopšte ne liči da igraju ni ljudi, ni normalni ljudi. Malo čas ste zapravo i odgovorili na moje pitanje, ali bih volio malo detaljnije obrazloženje. Kako li se osjećaju šampioni koji uspiju da dođu do tih najviših postolja, a da znaju da su im eliminisani konkurenti na nesportski način? Pa slušajte, nije ovo svanlo jutros. Pogledajte šta se dogodilo 45. godine, pa onda u narednim svim godinama. Odmah je krenula podjela. Dakle, istok, zapad. Pa onda poslije sve to se udjelili i nesvrstani, je li tako? I taj se krug cijelo vrijeme vrtio. Gdje su bili ruski sportisti, bojkotovali su američki. Gdje su bili američki, bojkotovali su i njih ruski. Vratimo se malo u predigru cijelog ovoga sada svjetskog haosa i rusvaja. Šta se događalo? Rusija dobije zimske olimpijske igre. Dobila je svjetsko prvenstvo u fudbalu. Uspjela je u Sočiju za rekordno vrijeme da napravi stazu za Formulu 1. I onda su krenuli udari na sve to. Osporavanja, sudski procesi, istrage neke. Ko vodi istragu, vodi FBI. Pa odakle ona da vodi? To ako je trebalo da vodi, to je trebalo da se obrati fudbalska organizacija, pa da se onda odredi ko će to voditi. Sve je to se izbjeglo i u tom haosu mi živimo i došli smo sada. Kad sve ovo vidite, sagledate, vidim i opravdanu gorčinu, naravno, svi smo jednakog mišljenja. Jeste li i dalje toliki zaljubljenik u sport kakvog vas znamo? Pa sport je oblast ljudskog stvaralaštva koji će, dok postoji, biti brže, više, jače, snažnije, odvažnije, uz apsolutno uvažavanje rivala, ne protivnika, rivala, koji zajedno s tobom učestvuju u ostvarenju nečega. I čestitelja drugom. Koristila se jedna i univerzalna riječ. Dakle, fair play je neprikosnoven. To će preživjeti. Ovo će sve živjeti, a ovo će preživjeti sa posljedicama, ne bi se usudio da bude mi vreme prorok. Kolega Mariću, mnogo vam hvala, zaista je zadovoljstvo razgovarati, bez obzira što je ova tema i želio sam da ovim geslom i završimo ovaj razgovor. Hvala vam što ste bili naš gost. I hvala i vama što ste me pozvali. Hvala još jednom.